Srpski visokoletač najtrofejnija je i najpoznatija rasa golubova u Srbiji. Poreklo vodi od ilirskog goluba nastalog od stare divlje rase koja je vremenom pripitomljena. Danas postoji oko 30.000 uzgajivača ljubav prema ovim pticama, uglavnom se generacijama prenosila u porodici. Radi se o golubu koji ima prepoznatljiv eksterijer, znači ima tu kapu čubasti, znači golub najviše liči na tog starog divljeg goluba i ima karakterističan način leta. Znači, on mora da leti u jatu, visoko, isto tako i da silazi. Na osnovu tih karakteristika njegovog leta formirao se i pravilnik na osnovu koga se mi i takmičimo. Tokom sezone od maja do oktobra treninzi visokoletača traju od 5 do 14 sati dnevno. Obično lete na visini između 900 i 1500 metara, kada je vreme povoljno, i do 2500 metara. Naš zakon, recimo, ne poznaje, nažalost, kao što je to u Švajcarskoj ili negde, gde postoje ljudi koji žele da drže golubove, ne dobijaju određene u mesnim zajednicima određene prostore gde mogu staviti pod određenim uslovima svoje golubarnike. To u Srbiji, nažalost, nije regulisano i morate se osloniti na to da držite golubove samo u svom dvorištu. To košta. Ko želi da se takmiči, mora imati barem 50 golubova, za čiju hranu mesečno izdvaja oko 4000 dinara. Dodatni trošak su vakcine, razni preparati i kotizacije za učestvovanje na takmičenjima. Takmičenje počinje od udruženja. Takmičari koji se takmiče u udruženjima moraju da imaju naprave kvalifikacioni rezultat da bi se takmičili u višim savezima. A viši savezi su prvenstvo opštine, regiona, Srbije i Srbije plus. Ulaganja se isplate samo najuspešnijim takmičarima koji prodaju šampione. Takvo jato može da vredi i oko 5000 evra. Iako uzgajivači često poklanjaju ptice, retki su oni koji žele da nastave tradiciju.